Ćao, sa mnom je moj drugar Vuk. Znaš ćemo igrati na nekim sferu malo knajfa. Šta? Ajde. Ajde, jasni, ajde. Ne znam. WTF, šta bi? Backup. Remind. Yeah. The kill. Oh yeah. Ajde. Vidi ga kako leti. Kako, jo. Kako pogodio. Baci raketa. Čekaj, ima 20 HP. Stoli. Triplo. Ja, da je pobjedio. Skori Vuk. Ne. What is this? Završat sekundi. Vule. Shut! Ah, shit.